Dobar dan i dobrodošli. U jednoj od prijašnjih lekcija malo smo se poigrali s masom i prostorom u arhitekturi. Za početak koristili smo plošno i stanjenu masu, komade kartona koje smo savijali u oblik valjka. Svaki od tih valjaka je poslije postao stup u ovoj našoj maketi i taj stup smo zalijepili na podlogu i onda ih povezali trakama rebarstog kartona. To što je nastalo djeluje malo zbog rasporeda stupova konstrukcijski kao poznoantička trobrodna bazilika, ali naravno mogli bi stupove rasporediti i na neki drugi način, recimo kružno. Pogledajmo sada nekoliko primjera učeničkih radova u raznim fazama dovršenosti ili nedovršenosti. Radovi su inspirirani primjerom s početka, ali nisu kopije. Vidjet ćemo neka zanimljiva rješenja, ali i neke greške. Česte greške su stupovi zalijepljeni koso u odnosu na podlogu ili su ti stupovi nedovoljno dobro zalijepljeni na podlogu pa otpadaju. Neki put su trake kojima povezujemo stupove nejednake dužine, što nam kod lijepljenja dovodi do toga da se stupovi iskrenu. Mi uzmemo trakicu, zalijepimo je za jedan stup i onda je ona u biti prekratka u odnosu na druge i vuče sljedeći stup koji se veže na nju prema sebi. Osim osnovne konstrukcije, mogli bi dodavati vrata i prozore, mogli bi na razne načine koristiti zanimljive kolaže i probajmo se malo poigrati ljepilom i kartonom te složiti svoju maketu građevina. Kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!